Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Mora se priznati da je prija ova kiša koju imamo u popodnevnim i večernjim satima. Vidit ćemo kakvo nas vreme očekuje i narednih dana. Ono što je zasigurno da će sutra biti onako zimski hladno, bar tako kažu meteorolozi, a već tamo od petka možemo očekivati i poboljšanje vremenskih prilika i polako nam dolazi proleće. Naravno i ovog 15. marta pričamo o svim aktuelnostima koje su ga obeležile. Između ostalog, u stvari može se reći udarna vest današnjeg dana je da će za rekonstrukciju sale Doma vojske biti izdvojeno 1.000.000 evra, Ministarstvo kulture odobrilo je Pirotu 1.000.000 evra, a ovoj temi danas je koleginica Vanja Mijalkova razgovarala sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Značajan deo emisije posvećujemo planu odbrane od poplava. Nedavno je plan odbrane od poplava za ovu godinu usvojen na Gradskoj skupštini, a ovim dokumentom predviđene su različite aktivnosti i definisane rizične tačke plavljena na teritoriji grada. Jedan deo emisije, točnije konkretan blok, posvećujemo penzionerima i povoljnostima koje im se nude, pričamo o penzionerskim karticama, o interesovanju penzionera za besplatan boravak u banjama. Danas i zanimljivi gosti, predstavnici Vojske Srbije, aktuelne teme vezane za oblast kojom se oni bave, tu su naravno i vesti iz kulture. Eto, 21. marta u Pirotu gostuje i Leskovačko narodno pozorište, jedna interesantna predstava, tako da, kao što rekoh na početku, imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Počinjemo vestima dana. Za rekonstrukciju sale Doma vojske Pirotu odobreno 1.000.000 evra. Počelo prijavljivanje za penzionerske kartice, završeno za boravak u banjama. Za očuvanje ćilimarstva škola tkanja za sve generacije. Novo osiguranje. Kasko sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Hroniku počinjemo vešću koja obeležava današnji dan, a to je da za rekonstrukciju sale Doma vojske u Pirotu Ministarstvo kulture je odobrilo 1.000.000 evra, rekao je danas za televiziju Pirot u intervju koleginici Vanji Mijalkovoj gradonačelnik Pirota Vlada Basić. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić prošle nedelje sastao se sa premijerkom Srbije Anom Brnabić. Između ostalog, razgovarali su i o rekonstrukciji zgrade Doma vojske, a sami odjeci sastanka su pozitivni. To je i povod za razgovor sa gradonačelnikom Pirota. Gradonačelniče, kako ste vi zadovoljni? Najpre da podsetim građane Pirota da, zahvaljujući tome što imamo odličnu saradnju sa Vladom Srbije, da su nam odobrena sredstva za rekonstrukciju Doma vojske i da je rekonstrukcija, kao što svi mogu da vide, uveliko u toku. Međutim, u tim trenucima kada smo kandidovali projekat, projekat rekonstrukcije sale Doma vojske nije bio završen, te to nismo uvrstili u prvobitnu projektnu dokumentaciju, samim tim ni u finansiranje. I ja sam ovih dana i od nadzora i od ljudi koji prate projekat zamoljen da pokušamo da obezbedimo novac i za rekonstrukciju sale Doma vojske, jer je nekako prirodno kad se rekonstruiše čitav projekat da se rekonstruiše i sala. I tim povodom sam ja razgovarao najpre sa ministarkom kulture Majom Gojković, koja me je takođe uputila da razgovori sa premijerkom, razgovarao sam i sa Anom Brnabić, i obrazložio sam situaciju. U tom trenutku smo naišli na razumevanje, ali ono što je posebno dobro je da su se posle tog sastanka sastali i oni sa nadzornim organima i trio ministara, da tako kažem, Maja Gojković, Marko Blagojević, koji inače vode ovu kapitalnu investiciju, i premijerka Ana Brnabić. I juče me je Maja Gojković pozvala telefonom da mi saopšti da je odobreno dodatnih 1.000.000 evra za rekonstrukciju sale Doma vojske i za pravljenje krova iznad sale. Te tim povodom ja jesam zadovoljan i srećan što su ti razgovori uspeli. To je neformalno obaveštenje, očekujem formalizaciju, verovatno i neko potpisivanje ugovora, ali to je vrlo dobra vest za Piroćance. Dakle, osim rekonstrukcije čitavog Doma vojske, imat ćemo i rekonstrukciju sale.
imamo projektnu dokumentaciju kada bi trebalo da bude završena sama rekonstrukcija zgrade. Najavljivali smo do kraja ove, početkom iduće godine, ovo sa salom sada, da li će to produžiti sam rok izgradnje? Možda će produžiti nešto malo rok izgradnje, ali možda će se i sustići, sad zavisi od procedure kojom brzinom će oni potpisati anekse ugovora i šta će raditi, da li će uvoditi novog izvođača. To su sad tehničke stvari, uglavnom glavna stvar, najbitnija stvar što će se desiti je rekonstrukcija i sale i čitavog doma vojske i ja se nadam da će ipak izvođač radova stići po dinamici do kraja ove godine ili neka bude i u martu sledeće godine, ali Pirot će dobiti jedno velelepno zdanje u funkciji kulture. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Poslednje zasedanje lokalnog parlamenta obeležile su brojne teme, sigurno centralna tema jeste prvi ovogodišnji rebalans budžeta, ali jedna od tačaka bila je i usvajanje plana odbrane od poplava za ovu godinu. Ovim dokumentom predviđene su različite aktivnosti i naravno definisane rizične tačke plavljenja na teritoriji Pirota. Kanal Rogozi, područje oko Rasničke reke, najrizičnija su mesta plavljanja u slučaju većeg vodostaja na teritoriji grada. To je između ostalog navedeno u planu odbrane od poplava za ovu godinu za vode drugog reda. Od velikog značaja za zaštitu od poplava kao štićene zone definisane su bedemi na Nišavi, Gradašničkoj reci i Bistrici, kaže koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije. Planom su definisani i ljudski, materijalni i tehnički resursi u zaštiti od poplava, ali i faze i metode zaštite. U slučaju redovnog režima odbrane od poplava, to je vršenje nadzora, osmatranja, dakle tamo gde bi mogla eventualno da bude potencijalna opasnost od poplava, onda se vrši nadzor i stalno praćenje situacije na tom delu terena. Onda, ako je to mere vanredne odbrane od poplava, kada treba angažovati mehanizaciju najčešće komunalca i vodovoda na lokacijama gde već postoji neposredna opasnost od izlivanja ili izlivanje počinje u nekoj prvoj fazi, a mogu da se preduzmu mere na sprečavanju i naravno vanredna situacija kada se angažuju sva ljudska materijalna sredstva i tehnika koja postoje na teritoriji grada. Među preventivnim merama predviđeno je i redovno održavanje kanala i vodotokova, a ove godine radit će se na tri lokacije. U Držini će biti rađen kanal, deonica Bistrice od ušća Rogoze i Rasničke reke, to je nešto iznad mosta, uzvodno od mosta kod Automotosaveza, pa sve do mosta kod Sarlaha, dakle do bivše klanice Stočar, to je negde oko 400 metara. Onda bit će na Rasničkoj reci ispred sela Rasnica i u selu Rasnica, gde treba da se preduzmu odgovarajući radovi, uz napomenu da deonica ispred Rasnice se čisti od stabala koja su oborena i pala su u reku. A to je obarala Elektroprivreda Srbije prilikom postavljanja ili uređenja sistema za napajanje električnom, to su oni dalekovodi za napajanje električnom energijom i kada su to radili, onda su obarali stabla koja su pala u korito. Zato apeluje na sve da to ne čine u budućnosti jer time stvaraju dodatnu opasnost od izlivanja reka pri većem vodostaju. Za redovno održavanje kanala i vodotokova izdvojeno je 4,5 miliona dinara. Uz zaključak gradskog veća, da upućujemo dopis javnom preduzeću Srbija vode da oni održavaju Bistricu, jer operativnim planom, bez obzira što je Bistrica voda drugog reda, nadležnost održavanja je u javnom preduzeću Srbija vode. Njih pozivamo da oni to urade ili da urade nešto drugo u skladu sa dogovorom sa lokalnom samoupravom, sa gradom Pirotom, a mi ćemo završiti Bistricu, tako da se angažuju na nekim drugim mestima na kojima se dogovorimo da to bude. Država je nadležna za vodotokove prvog reda, a na teritoriji grada to su Nišava, Visočica i Jerma. Danas je počela prijava za penzionerske kartice nove generacije. Podsećamo, kartice koje su izdate 2019. sada će biti zamenjene novim sa kojima će penzioneri ostvarivati popuste i određene povoljnosti. Evo detalje. U filijalama PIO fonda u Srbiji danas je počela prijava za penzionerske kartice nove generacije, penzioneri iz Pirota, od ranog jutra na šalterima. Sam postupak traje nešto manje od 2 minuta, a pogodnosti i benefiti su veliki, kažu penzioneri.
Ovo će da znači za penzionere. Odlučili ste se prvog dana da se prijavimo? Baš tako, prvog dana da se prijavimo. Znači će mi puno, za mene i za supruga sam prijavila. Ajde da pokušamo gde god može da se iskoristi kartica, da iskoristimo. Ja prvog dana sam došla i odmah sam se upisala, tako da puno ima da nam znače ove kartice. Pa za nas penzioneri to mnogo znači, nama su malo penzije, pa tako da ja sam toga zahvalna i baš mi je drago što je ovo tako. Cilj izrade penzionerskih kartica nove generacije je da se na direktan način unapredi životni standard penzionera. Pravo na ove kartice imaće oko 1,7 miliona korisnika, u Pirotu više od 14.000, a u Pirotskom okrugu više od 24.000. Pravo na penzionerske kartice nove generacije imaju svi korisnici penzija, dakle korisnici starosnih, porodičnih i invalidskih penzija, kao i korisnici novčane naknade za pomoć i negu drugog lica i telesnog oštećenja i korisnici koji primaju posebne naknade koje su to pravo ostvarili primjenom ranih zakonskih propisa i nalaze se u bazi isplate fonda. Penzionerske kartice nove generacije služe ne samo za identifikaciju korisnika penzija, već pružaju određene benefite, pogodnosti koje se ogledaju u popustima prilikom kupovine roba i usluga kod trgovinskih lanaca, društveno odgovornih kompanija sa kojima fond bude zaključio sporazum. Moguća je elektronska prijava, ali i na šalterima filijala PIO fonda uz važeću ličnu kartu ili drugi identifikacioni dokument. Zbog izdavanja penzionerskih kartica nove generacije, šalteri fonda PIO do kraja marta biće otvoreni do 18 sati. Na sajtu fonda biće objavljen spisak davaoca pogodnosti. Primjena penzionerskih kartica je od 1. oktobra ove godine. I dalje govorimo o penzionerima. Završeno je prijavljivanje penzionera za besplatan boravak u banjama. U Pirotu je interesovanje veće nego prošle godine, ali je manje predviđenih mesta za penzionere iz našeg grada, navode iz Udruženja penzionera Pirota. Preliminarna lista korisnika, kažu, iz Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje biće objavljena na kraju marta. Veliko interesovanje i penzionera iz Pirota za besplatan boravak u banjama, veće nego prošle godine. Prošle godine je bilo 437, a sada 649. Znači imamo povećanje broja penzionera koji su bili zainteresovani za odlazak u banju. Počelo od Gamzigradsku banju, Soko banja, Brđanska banja, Niška banja, Lukovska banja, Prolom banja, sve su te bile prisute pri izboru. Oni pri prijavi biraju dve, odnosno tri banje na teritoriji cele Srbije gde bi želeli da borave. Udruženje je prijave prosledilo Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje koji na osnovu kriterijuma odobrava boravak u banjama. Osnovni uslov za prijavljivanje bilo je da je penzija manja od 37.809 dinara. Odbacivanjem prijava onih sa većom penzijom i onih koji su koristili pravo boravka u banjama u poslednje tri godine je prvi korak sužavanja liste prijavljenih, kažu iz PIO fonda. Potom sledi bodovanje onih koji ispunjavaju uslove. A bodovanje se radi tako što se ceni visina penzije, zatim dužina staža osiguranja, koliko je neko dugo izdvajao doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, dužina koliko neko koristi penziju i korisnici tuđe nege i pomoći imaju dodatne bodove. Za penzionere iz Pirota ove godine je predviđeno manje mesta u banjama nego prošle, navodi Mitić. 181 je prošle godine prijavljeno, dato nam je pravo toliko da mogu da dobiju, a veći broj zahteva. Sada je 158, znači manje je sada predviđeno za ovu godinu nego prošle godine. Objavljivanje preliminarne liste iz PIO fonda najavljuju za 30. mart. Ona će biti istaknuta i u filijalama fonda, ali i na oglasnim tablama u udruženjima. U roku od 5 radnih dana od dana objavljivanja preliminarne rang liste, svi korisnici koji nisu ostvarili pravo imaju mogućnost da ulože prigovor. Komisija razmatra svaki od uloženih prigovora, također u roku od 5 dana ima obavezu da završi sva prigovora.
sve prigovore i nakon toga objavljuje se konačna rang lista. Najveće interesovanje poslednjih godina je, dodaje, za Vrnjačku, a u ovom delu Srbije za Nišku banju. A danas je u Pirotu održana tribina pod nazivom Mogućnosti unapređenja stručnog rada u sistemu socijalne zaštite. Tribini su prisustovali predstavnici centara za socijalni rad iz cele Srbije, nadležnih institucija i organizacija, kao i direktorka Komore socijalne zaštite. Povodom obeležavanja 10 godina od osnivanja Komore socijalne zaštite i 45 godina od osnivanja Centra za socijalni rad u Pirotu, održana je tribina pod nazivom Mogućnosti unapređenja stručnog rada u sistemu socijalne zaštite. Direktorka Centra za socijalni rad u Pirotu, Marija Vasić, čestitala je svim socijalnim radnicima na predanom i uspešnom dugogodišnjem radu. To obeležavanje počne radno i cela godina će biti, znači, u znaku organizovanja tribina, organizovanja okruglih stolova koji će za temu imati mogućnosti unapređenja stručnog rada u socijalnoj zaštiti. Izuzetno je važno da u vremenu u kome živimo sistem socijalne zaštite ojačamo time što ćemo potražiti mogućnosti za nove usluge koje su potrebne, takođe za preventivni rad koji je potreban i da jednostavno na ovaj način centar za socijalni rad koji su stup sistema socijalne zaštite pokušamo da ojačamo. Na tribini su osim Vasićeve govorili i Živorad Gajić iz Republičkog zavoda za statistiku, profesor dr. Miroslav Brkić sa Fakulteta političkih nauka, Dragan Vulević, član Komisije za polaganje ispita za licencu i Sandra Perić, direktorka Komore socijalne zaštite. Od osnivanja komore ona se bavi, poverene su joj poslovi, licenciranje stručnih radnika, negde bavi se stručnim usavršavanjem, pa otuda i mi u Pirotu danas, organizacijom različitih oblika edukacije, edukativnih sadržaja itd., ali i zaštitom profesionalnih interesa, zastupanjem interesa profesije, bilo da govorimo o medijskoj sferi, pred drugim javnim institucijama, pred donosiocima odluka itd. Bodovanje je samo valorizacija različitih oblika stručnog usavršavanja. Taj koncept kontinuiranog i doživotnog učenja je već dugo postojan u sistemu socijalne zaštite i on se odnosi u stvari na kvalitet pruženih usluga korisniku. Komora socijalne zaštite ima oko 5000 licenciranih stručnih radnika i oko 4000 članova. Sa mnom u studiju poručnik Aleksandar Ilić iz Vojske Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Nešto više o jedinici Vojske Srbije u kojoj vi služite. Ja dolazim iz centralne logističke baze, najveće logističke jedinice Vojske Srbije, koja je u sastavu Uprave za logistiku Generalštaba Vojske Srbije. Jedinica je osnovana 2006. godine, a nastavlja tradiciju 608. pozadinske baze Generalštaba Vojske Jugoslavije. Centralna logistička baza je osposobljena za realizaciju najkompleksnijih logističkih zadataka, a prioritetno za snabdevanje neophodnih sredstava kojim se obezbeđuju povoljni materijalni uslovi za nesmetanu realizaciju svakodnevnih zadataka i funkcionisanje ustanova i jedinica u sistemu odbrane. Državno rukovodstvo preduzima značajne mere na modernizaciji Vojske Srbije i opremanju borbenih jedinica i prijem dela tih sredstava se vrši u skladištima centralne logističke baze. Takođe, pored zaposlenja u centralnoj logističkoj bazi, upućujemo lica na različite vidove usavršavanja kojim se obezbeđuju redovno napredovanje u službi, kao i promena kategorije kadra i svojstva profesionalnih vojnika u podoficira ili u civilno lice. Zato koristim priliku da pozovem sve vaše gledalce da prate konkurse na sajtu Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i da se prijave za rad u centralnoj logističkoj bazi. Ono što bih želeo da napomenem, a pretpostavljam da zanima i vaše gledalce, je da je deo jedinica centralnoj logističke baze razmešten i na ovim prostorima, odnosno da su mesta službovanja u okviru raspisanih konkursa obuhvataju i opštine na ovom području. Dali ste dobro uvod i za upravo sledeće pitanje. Na koji način se sve poboljšava status pripadnika Vojske Srbije?
Tako je, znači snažna vojska je garant slobode, nezavisnosti i ekonomskog prosperiteta države. Danas Vojska Srbije, zahvaljujući nedvosmislenoj i ogromnoj podršci državnog rukovodstva i velikim ulaganjima u naoružanje i vojnu opremu, mnogo jača nego što je bila prethodnih godina. Taj trend će se i nastaviti s obzirom na aktuelnu bezbednostnu situaciju u regionu i svetu, kao i činjenicu da se sve države ubrzano naoružavaju. Zadovoljan sam što država ulaže značajne napore u unapređenju statusa i standarda pripadnika Vojske Srbije, a pre svega kroz osetnija povećanja plata pripadnicima Vojske Srbije. I u mesecu januara ono su iznosili 25%, što je do sad najveće povećanje za pripadnike Vojske Srbije, i imamo čvrsto obećanje da će se taj rast i nastaviti u narednom periodu. I time je samo nastavljena praksa uspostavljena prethodnih godina da plate u Vojsci Srbije rastu brže nego u ostalim delovima javnog sektora. Takođe, pripadnicima Vojske Srbije je omogućeno da kupe stan po znatno povoljnijim uslovima od tržišnih. Tako su mnoge moje kolege, uključujući i mene, zahvaljujući programu državne stanogradnje za pripadnike snaga bezbednosti, obezbedili sebi i svojim porodicima krov nad glavom. Cilj svega ovoga je da pripadnici Vojske Srbije, koji obavljaju izuzetno težak, izazovan, ali pre svega častan posao, budu adekvatno materijalno zbrinuti, jer nema snažne vojske bez motivisanih, dobro plaćenih i vrhunski osposobljenih vojnika i starešina. Svaka čast. U februaru nas je obradovala vest da će biti raspisan konkurs, odnosno da je raspisan konkurs za pripadnike specijalnih, za prijem u specijalne jedinice. Koliko je značajan ovaj konkurs i šta sve zainteresovani treba da znaju? Tako je. Na Dan državnosti 15. februara raspisan je konkurs za prijem lica iz građanstva u 72. brigadu za specijalne operacije, 63. padobransku brigadu i odred vojne policije Kobre. Kandidati koji se mogu prijaviti na te konkurse su državljani Republike Srbije, ne stariji od 30 godina, bez obzira da li su služili vojni rok sa oružjem ili ne. Konkurs je otvoren do kraja marta i kandidati koji se budu prijavili na taj konkurs bit će selektivni na osnovu završenog nivoa školovanja, na osnovu psihološke, medicinsko-zdravstvene procene, bezbednostne provere, ulazne provere fizičke sposobnosti i na kraju rezultata selektivne obuke. Oni kandidati koji nisu odslužili vojni rok sa oružjem bit će upućeni na služenje vojnog roka, a nakon uspešno odsluženog vojnog roka bit će upućeni na selektivnu obuku u jedinicu za koju su i konkurisali. Takođe, početna plata tih vojnika u navedenim jedinicama iznosit će preko 200.000 dinara nakon što uspešno završe tu selektivnu obuku i budu primljeni u profesionalnu vojnu službu. Kao podstrek mladima želeo bih da im prenesem da je služba u Vojsci Srbije jedan patriotski čin i da je izazov za svakog mladića i devojku koji žele da oprobaju svoje sposobnosti. Ovo je taj jedan konkurs koji je trenutno najaktuelniji, ali su raspisani i drugi konkursi. Šta možemo da čujemo o drugim konkursima? Tako je. Pored tih konkursa raspisani su konkursi za upis u vojne škole. Kandidati koji žele da konkurišu na Vojnu akademiju, Vojnu gimnaziju, Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije i Srednju stručnu vojnu školu mogu to da urade do 31. marta. Pored tog konkursa za vojne škole, trenutno aktuelan i konkurs za rezervne oficire roda avijacije. Kandidati koji se mogu prijaviti na taj konkurs moraju da budu državljani Republike Srbije, ne stariji od 27 godina i da imaju završen fakultet, odnosno četvorogodišnje studije u vrednosti od 240 ESP bodova. Selekcija za navedeni kurs će se odvijati iz dva dela. Prvi deo je psihološka i medicinsko-zdravstvena procena, bezbednosna provera,
a drugi deo predstavlja zdravstvene preglede za letače, a nakon toga i selektivnu obuku za padobrance i selektivnu letačku obuku. Nakon uspješno završenog kursa, koji je u trajanju od 6 mjeseci, bit će upućeni na letačku obuku za vojnog pilota. Ovakav vid školovanja postoji u mnogim stranim vazduhoplovstvima. Što se tiče dobrovoljnog služenja vojnog roka, na njega se mogu prijaviti svi zainteresovani mladići i devojke rođeni između 1. januara 1993. godine i 31. decembra 2004. godine. Prijave se mogu poslati u svim filijalama Pošte Srbije, na portalu e-uprave i u centrima Ministarstva odbrane. Plata tih vojnika, odnosno mjesečna naknada tokom služenja vojnog roka, iznosit će oko 46.000 dinara, što je znatno veće nego što je bilo prethodnih godina. Za sve ove prethodno navedene konkurse, detaljne informacije sva zainteresovana lica mogu pronaći na sajtovima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Hvala najlepše na ovom razgovoru, bit će prilike da pričamo i po završetku konkursa, nadam se, i evo u Pirotu je svakako veliko interesovanje mladića i devojaka za vojsku, za policiju, pa će verovatno i neko iz Pirota biti vaš kolega. Nadamo se. Nadamo se. O Ćilimu stalno govorimo, potpuno opravdano, to je brend Pirota koji je nadaleko poznat, a ono što je važno napomenuti da je u procesu i zaštita ovog brenda na listi UNESCO-a. Posljednjih decenija, mora se priznati, sve je manje tkalja, dok su se nekada Ćilimarke školovale u tehničkoj školi, razboj su ponovo tamo od prošle godine, a zainteresovane dame uče ovaj tradicionalni zanat u radionici Udruženja tkalja Pirota. Nižu se niti pirotskog ćilima, a za to je potrebno vreme, strpljenje, ali pre svega volja u početku, a kasnije to preraste u ljubav. Stazom ovladavanja ćilimarskim zanatom Kaja Tričković krenula je pre 2 dana. Zadovoljna sam, evo juče sam i zatkala možda 2 cm. Šta je vas motivisalo da dođete i da naučite sada tkanje? Pa jednostavno, ja sam po prirodi radoznala osoba, a volim taj zanat i divim se svakoj tkalji. Tkalja je nekada u Pirotu bilo nekoliko hiljada, danas ih je sve manje. Zato je stvaranje kadra za očuvanje ovog zanata jedan od osnovnih ciljeva radionice. Među polaznicama su žene koje žele da nastave porodičnu tradiciju, one koje žele da im to bude dodatni posao, ali i osnovni izvor prihoda. U potrazi sam bila za poslom koji mogu da radim kod kuće, pošto sam i mama, pa da više provodim vremena sa svojim detetom. Trenutno radim u budke na direci, prvi put radim ovu šaru, traži dosta strpljenja, a ko ima strpljenja, za njega nije zahtevno. Koncentrišem se i mnogo pozitivne energije dobijem odavde da mogu da nastavim kući sa obavezama koje imam. I ujedno stvarate. I ujedno stvaram, da, to je nešto što je najlepše. Veštinu učimo tkanjem i ispravljanjem svojih grešaka, zato što u početku nam je malo bilo nezgodno da vidimo kako to ide, kako se odvaju niti, koliko niti, tako. Međutim, kad savladate jednu šaru, drugu, što nam je Slavica Ivanović i rekla, već kod treće šare razumete da čitate šemu, da stvarate možda i nešto novo. Neke polaznice su već spremne za posao izrade suvenira, kažu u Udruženju tkalja Pirot. Njihovu radionicu ćilimarstva, koja se realizuje u tehničkoj školi, podržava i lokalna samouprava. Proces učenja tkanja je zahtevan, ali vredi, kažu u Udruženju tkalja. Škola za sve generacije, škola za sve one koji su zainteresovani, škola koja bi trebalo da traje. Kao što vekovima traje kvalitet, ali i tradicija izrade pirotskog ćilima, i ovom delu tradicije u Pirotu se uči od malena. Deca iz vrtića Neven su u radionici videla kako izgleda deo procesa izrade pirotskog ćilima. Prilika da nauče neke od osnova ovog zanata za najmlađe je bila i Božićna škola tkanja, koju je pohađalo 20 devojčica uzrasta od 5 do 15 godina.
Ukoliko ste ljubitelji kulturnih dešavanja, a planirate svoje vreme, eto jedne lepe najave, ansambl Narodnog pozorišta iz Leskovca gostuje u Pirotu utorak 21. marta. Na sceni pozorišta odigraće komad Čekajući doktora u režiji Siniše Timova. Reč je o komediji koja govori o apatiji, izolovanosti, usamljenosti, otuđenosti i o ludilu društva koje ne mari za tuđe mentalno zdravlje. Akteri predstave čekaju lekara i svi imaju zakazan termin u isto vreme. U komediji igraju Predrag Smiljković, Tanja Krčmarek, Filip Radivojević, Suzana Grujić, Ivan Janković, Petra Dimitrijević i Nataša Pejić. Predstava počinje u 19:30, a cena ulaznice 300 dinara. Karte se mogu kupiti u oči predstave, tačnije sat vremena pre početka predstave na biletarnici Pirotskog pozorišta. I već sada na negde sredini ove radne nedelje najavljamo sportska dešavanja koja nas očekuju u dane vikenda, naročito kolegu Borivoja Petrovića i ekipu koja prati sva ona dešavanja vezana za sport. Ženski rukometni klub Pirot u subotu 18. marta domaćin je ekipi ženskog rukometnog kluba Feniks iz Vranja. Ovaj susret igra se u Halike i počinje u 18 sati. A omladinski rukometni klub Pirot 16. i 19. marta na domaćem terenu igra 7. i 8. kolo druge rukometne lige. Sutra od 18:30 pirotski rukometaši igraju sa Vukovima 22 iz Leskovca, a u nedelju od 18 sati dočekuju ekipu Bask Heba iz Bujanovca. Eto prilike da posetite i ove susrete i u stvari na taj način date najbolju podršku našim sportistima u svojim prvenstvenim obavezama. Hvala vam što izdvajate vreme i što naravno pratite sve ono što radi regionalna televizija Pirot i danas smo se potrudili da vas na pravi način informišemo o svim aktuelnostima. Ostanite i dalje uz naš program i vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijetno.